ono što mi radimo ovde u mlađim kategorijama počinje da daje rezultate i nije mogao bolji rezultat da bude do ovih kvalifikacija i ovog uspeha koji smo napravili za sad, da prođemo dalje od našeg regiona i da se košarkaški klub Pirot u mlađim kategorijama takmiči na nivou cele Srbije i da imaju mogućnost ovi momci i oni koji dolaze da odmere snage i da vide tačno gde su u odnosu na najbolje košarkaše i mladiće koji treniraju košarku u našoj zemlji. Ono što nas dalje čeka jeste liga, podeljena juniorska liga u dve grupe. Mi smo u grupi A. U toj grupi su još Slodes iz Beograda, Sloga Kraljevo, Zdravlje Leskovac, Mega Lek Sremska Mitrovica, Partizan Beograd, Mladost Zemun i Borac Čačak. Znači, druga grupa, evo da su poznavi sa svim učesnicima ove juniorske lige, isto od osam ekipa, Mladost Čačak, Zemun, Crvena Zvezda, Kadet Novi Sad, Nibak Niš, Polet Ratina, Jagodina i Ivanjica. Znači, to je 16 ekipa koje se takmiče, koje su izborile plasman u ovu ekipu. Vidite po imenima da su tu i Zvezda, i Partizan, i Mega, i Čačak, i Kraljevo, i svi centri košarkaški su na jednom mestu i stvarno prava prilika da se naši momci odmere i da ih drugi vide, a i pirotska publika da vidi i drugu decu kako treniraju, kako igraju košarku.